Požarevački jiu-jitsu klub učestvovao 25. ovog meseca u Šapcu na prvenstvu Srbije u jiu-jitsi. Ovog puta, kao i obično u posljednjih 7-8 godina koliko postoje ta prvenstva, vraćamo se sa dosta medalja. Zanimljivo je da smo osvojili medalju u seniorskoj konkurenciji u kategoriji kata, u prikazima samoodbrane. Postali su prvaci Darko Stojiljković, dečko iz Lučice koji trenira u našem klubu, zajedno sa Milošem Stankovićem, sinom našeg dugogodišnjeg saradnika i radnika hale sportova Miroslava. Mnoga druga deca su osvojila medalje, izdvojio bih tu posebno decu koja žive u Dragovcu, isto treniraju kod nas u našem klubu 45 klinaca, njih 26 su učestvovali na takmičenju. Takmičenje je bilo sa oko 130 takmičara iz 10 gradova, uključujući i predstavnike iz Sarajeva, odnosno Bosne i Hercegovine. To je naše takmičenje, znači 7. po redu prvenstvo Srbije, 5. put po redu se održava u Šapcu već tradicionalno i ja pozivam sve klince da se upišu, odnosno da nam se pridruže na našim redovnim terminima i treninzima u sportskom centru i u Partizanu. Jedinstven klub u zemlji po tome što mi nemamo članarine i treniramo potpuno besplatno, odnosno ne naplaćujemo ni vežbanje, ni polaganje. Praktično većina stvari je besplatna, uključujući i po neko takmičenje. Pred nama su buduće takmičenje u Vršcu za mesec dana, sledeće godine imamo ovde ponovo internacionalno Šimbudu igra evropsko prvenstvo u jiu-jitsu na koje će doći oko 14-15 zemalja koje su već najavile. Ponovo već veliki spektakl u hali sportova, umeđu vremenu neka putovanja. Za nekoliko dana ja odlazim po drugi put u Japan i na neko usavršavanje na svetsko prvenstvo u mačevanju. Tu smo, izvolite, svi Požarevljani, sva deca iz okolih mesta. Nadam se da će naš sport privući još više klinaca i da ćemo zajedno napraviti nove rezultate i za klince, i za njihove mame i tate, i za ceo grad i sredinu iz koje dolazimo.